Evo sad smo uskoro počeli i sa otkupom ovčjeg mlijeka, tako da smo dosegli onaj zenit od 5.500 litra mlijeka na dnevnom nivou. Mi smo obrazovna institucija i trudimo se da svojim radom i svojim preduzetničkim djelatnostima damo primjer drugim manjim srednjim proizvođačima u kom smjeru se treba razvijati. U ovom trenutku mi vidimo da je budućnost kvalitativne proizvodnje, s obzirom da mi za kvantitet nemamo nekih mogućnosti, s obzirom na sve probleme koje dešavaju stočarstvo, proizvodnju, ali sa vrhunskim kvalitetom, organskim proizvodom i kravljeg i ovčijeg mlijeka mi možemo obezbediti i drugi privatni preduzetnici, naši socijalni partneri, da kažem, opstanak na ovom našem domaćem tržištu, a zašto ne okrenuti se i izvozu robu u inostranstvo. U narednom periodu planira se nakon Novosadskog sajma, gdje ćemo isto prezentovati našu školu, grad Pirot, nadamo se naravno nekim priznanjima, ali nakon toga planiramo i promociju novih proizvoda od organskog mlijeka.